U obraćanju na 19. samitu pokreta nesvrstanih u Kampali, Cvijanović je rekla da ovaj skup predstavlja jedinstvenu priliku za uspostavljanje novih partnerstava, jačanje saradnje i razgovora o najvažnim globalnim temama. Cvijanović je izrazila uvjerenje da će ova konferencija doprinjeti dodatnom napređenju bilateralne i multilateralne saradnje, boljim razumijevanju globalnih procesa kao i prevazilaženju nekih od izazova. Iako dolazim iz zemlje koja je posmatrača nepunopravni član i ideju nesvrstanosti kao i sam pokret izuzetno poštojem, i zato što je država u kojoj sam rođena i provela veliki dio života, socijalistička federacija Federativna Republika Jugoslavija. Jedan od osnivača pokreta nesvrstanih, a njena predstavnica Beograd domaćin prve konferencije održane davne 1961. godine, istekla je Cvijanović. Prema njenim riječima politika nesvrstanosti očigledno je izdržala test vremena, a njeni principi i vrijednosti i danas su preko potrebni svijetu, baš kao i prije 60 godina. Nažalost, čini se da nismo mnogo naučili iz prošlosti, jezik sile, oruže i sukoba i dalje preovladava nad jezikom mira, dijaloga i diplomatije. Previše je sličnost između opasne ere hladnog rata i današnjeg stanja u svijetu, gdje se požari gase benzinom, a ne razumom i diplomatijom. Kao i tada i danas sila ima primat nad međunarodnim pravom, koje za velike države ima vrijednost samo onda kada se poklapa sa njihovim interesima, naglasila je Cvijanović. U suprotnom, ukazala je Cvijanović, međunarodno pravo ostaje mrtvo slovo na papiru i nedosljedniji ideal pravde za one male koji uvijek nastradaju, kada se njihovi interesi ne poklapaju sa interesima velikih i moćnijih. Kao što svi znamo, pravila su efektivna samo kada su univerzalna, kada ih kolektivno i individualno prihvataju svi relativni akteri. Ako se međunarodno pravo poštoje i sprovodi samo selektivno i ako standardi važi samo u jednom, ali ne i drugom slučaju, onda je to plodno tlo za dvostruke aršine i opasan put ka haosu i neredu, ocijenila je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ona je navela da su posljedice urušavanja globalnog poredka zasnovanog na međunarodnom pravu nestabilnosti i anarhija, u kojoj dugoročno niko ne dobija, a svi u manjoj ili većoj mjeri gube. Tome, nažalost, svjedočimo i mi na Balkanu, posebno u Bosni i Hercegovini. Smatram da je važno da vam skrenem pažnju na to da Bosna i Hercegovina nosi neslavane pitet jedne kolonije u Evropi, u kojoj se njamaški državljanin Kristijan Šmit suprotno procedurama međunarodnog prava lažno predstavlja kao visoki predstavnik i ponaša se kao kolonialni upravnik iz 19. vijeka, Istaklec Cvijanović.